Sabri wa salah. Barajte pomoć vo sabur i vo namaz. Wa innaha lakabira, ovo je golema rabota. Wallahi golema rabota da imaš sabur. Wallahi golema rabota je da budeš namazlija. Da budeš džumailija, bajramilija, to je lesna rabota. Jednaš forma, dojdi, izlezi, tako. Ama da budeš namazlija, da staneš vo 4 sata, si legnal vo 1, wallahi innaha lakabira, veli Allah. Sura Bekare. Wa innaha lakabira, napisano to je teško. Illa osven ala khashi'in, osven na pobožnite, osven na poniznite, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, oni koji mislat i se ubedeni deka će go sretnat svet gospodar. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, i se ubedeni deka kaj njego će se vratat. Znači, koji klanja namaz? Onaj koji ima dobro mišljenje za Allah, onaj koji zna da jedan den će zastane pred Allah da polaga račun, jedan den će se vrati kaj Allah azza wa jalla. Koji deli od svoj timot? Onaj koji zna da Allah mu go dal i da će biti prašan za svoj timot, kada go potrošil, kako go steknali, tako natamo. Zato, koga je viden vo son Malik ibn Dinar, jedan od pobožnih generaciji, vo son i go praša toj Salih al-Qat'i se vika, ma kadimte li rabbik, što iznese pred Allah? Ti umiraš, mora da umrem, i što će iznese me pred Allah? Wallahi kadimtu lillahi zunubi, vika izlego pred Allah so mnogo grevovi, ama Allah mi gi izbriša sa dobroto mišljenje što imam za Allah. Kako dobro mišljenje? O Allah, ti si gospodar, Allah, ti si milostiv, o Allah, moji te grevovi se mnogu, ama tvoja ta milost je neograničena. Allah, smiluj mi se, Allah, pokri mi se tvoja milost. Dobro mišljenje za Allah azza wa jalla. U hadis kudsi, u Buhari Muslim, veli Allah azza wa jalla, ana inda dhanni abdi bi, ja sam pri mislenje to na čovjekot. Ja se odnesuvam kon čovjekot kako što misli za mene. Da li nije mislimo da ka Allah dava risk? Smirene sme. Da li mislimo da ka Allah onaj koji poniživa i onaj koji sramotuva? Ako Allah te vozdigne, ne može niko da te poniži. Ama ako Allah te poniži, ne može niko da te vozdigne. Ako Allah ti dade risk, ne može niko da go spreči. Ovo je dobro mišljenje za Allah azza wa jalla. Da bideš ubeden da ka seva Allahovi race.